Kakve su veze između orlova, orke i oraha? Uočimo ekstreme. Orka, kitubica, najrazvijeniji mozak. Orao, veoma mali mozak, ali veoma jaka ishrana. Orasi liče kao mozak, ali nemaju DHA omega-3 masti koje su najbolje za mozak, već omega-3 ala od koje te masti nastaju, ali konverzija je veoma slaba i omega-6. DHA su najzastupljenije u algama i morskim životinjama. Poznato je da ptice barataju čulom za magnetno polje. Šta ako zapravo rade kao neka vrsta dronova koji dostavljaju informacije? Onda delfini, šta rade sa svojim velikim brzim mozgovima? Nemoguće je da celo jato ili pleme skenira čitav okean u potrazi za hranom. Postoji mogućnost da to rade samo nekoliko od njih. Šta ako je moguće da preko neke, šta znam kako se zove, kvantne rezonance ili šta već, mogu da stvaraju oblake? Evo par neverovatnih primjera. Oblak Smiley, oblak bacač munja, oblak orka, oblak srce. Šta ako nekako pamte istoriju planete, DNK biljaka, makroplan planete i tako dalje?